Nevladina organizacija Gnijezdo organizuje klimaton koji će se održati 17. i 18. decembra u Podgorici. Zagađenje vazduha, deponije, uništena korita rijeka, devastacija šuma, neki su od ekoloških problema u Crnoj Gori, a na timovima koji će učestvovati je da pronađu održiva digitalna rješenja. Detalje ima naša Milica Šljukić. Milice, dobro jutro. Dobro jutro kolege vama u studiju i svojim našim gledaocima. Tako je, više informacija o samom događaju reći će nam organizatorka klimatona Ivana Srećković. Gospođo Srećković, dobro jutro. Dobro jutro i vama. Šta je u fokusu ovogodišnjeg klimatona? Pa što se tiče klimatona, prvo da kažem da je licencirani hakaton za klimatske promjene i NVO Gnijezdo 2020. ima licencu za ovaj događaj. Ovo je po redu treći, jer u skladu sa licencom klimaton se organizuje jednom godišnje. Do sada smo se bavili rješavanjem problema otpada 2020. prošle godine rješavanjem problema saobraćaja, a ove godine smo odlučili da se generalno pozabavimo klimatskim promjenama i zaštitom životne sredine, ali i kroz digitalna rješenja. Tako da ove godine svi koji su se prijavljivali mogli su da se prijavi isključivo sa digitalnim rješenjima koji se tiču bilo koje teme za klimatske promjene. A kakav je sadržaj događaja? Pa što se tiče sadržaja, u subotu smo već imali pripremnu obuku, ona je bila namijenjena za 10 izabranih timova, a ovog vikenda 17. i 18. organizujemo hakaton. Hakaton kao koncept događaja je inače intenzivnog tipa, traje između 12 i 72 sata. Kod nas je neka praksa da svake godine to bude cijeli vikend, tako da i pred nama i pred takmičarima je veoma intenzivan period. Prijave su završene, pa kakva je bila zainteresovanost? Tako je, prijave su završene prije oko 7 dana. Interesovanje je bilo odlično, vjerovatno zbog toga što su mogli da se prijave sa bilo kojom temom koja se tiče zaštite životne sredine. Tako da, kao i prethodnih godina, imali smo prosto šarolike prijave, samo ovog puta u okviru teme, a do sada smo imali prethodne dvije godine šaroliko u smislu vrste rješenja, jer nije uvijek bilo samo digitalno. A kakvi su bili uslovi prijave? Da li su komplikovani uopšte za ovakve događaje? Pa, prijavni formular je bio jako jednostavan i što se tiče samih prijava, mogli su da se prijave svi preko 15 godina starosti, iako se događaj zove Klimaton Podgorice i organizuje se u Podgorici, takmičari su mogli biti iz svih gradova Crne Gore. Tako da samim tim i rješenja koja ponude ne treba samo da se tiču Podgorice, već i da budu primjenjiva i na sve ostale gradove Crne Gore. Pripremna obuka nam je bila hibridnog karaktera, a što se tiče samog hakatona, nakon dvije godine konačno uživo. Da li nam možete reći, otkriti neke od ideja timova? Pa ove godine smo imali različitih prijava i poklapale su se neke teme, čak i u odnosu na teme od prethodne dvije godine. Bilo je ponovo prijava koje se tiču rješavanja problema otpada, tako da čak smo izabrali jedan tim koji će raditi na kompostiranju, što su inače bila i dva od tri pobjednička tima sa prvog takmičenja u smislu teme. Imamo monitoring vode, imamo zapravo praćenje troška energije unutar domaćinstva, imamo dva takmičarska tima koja će se baviti rješavanjem problema otpada hrane u smislu aplikacije, imamo jednu video igricu, tako da bit će zaista šaroliko i ove godine. Pa kako su se pokazali prethodni događaj i šta očekujete od ovog? Pa svake godine isti princip. Od svih prijava koje nam stignu mi biramo 10 najboljih timova. 10 najboljih timova dobijaju pripremnu obuku i učestvuju u nekom hakatonu. Tri pobjednička tima uvijek dobijaju novčane nagrade kao i mentorsku podršku. Tako da za sada, evo i dvije godine kasnije i dalje pratim šta rade timovi sa prvog, a i godinu dana kasnije šta rade timovi sa drugog takmičenja. Oni su se svi već uveliko upustili u ono što su bile njihove ideje i njihova rješenja. Tako da ide super, pogotovo uzevši u obzir da je prvi organizovan i drugi velikim dijelom u COVID mjerama. Pomenuli ste novčane nagrade, pa koliko one iznose za prva tri mjesta? Što se tiče nagrada, nagradni fond je 3000 eura, 2000 i 1000 eura za prvoplasirani, drugoplasirani i trećeplasirani tim. E sad, za svaki tim je polovina nagradnog fonda novčana, a druga polovina će biti u saradnji s jednom kompanijom zapravo za razvoj njihovih rješenja.
I za kraj da podsjetimo kada i gdje će se održati događaj? Događaj se održava ovog vikenda, 17. i 18. decembra. Biće poslije toga i dostupni snimci i after video svega što se desi u Nestu. Organizuje se u Nestu co-working prostoru u Podgorici u City kvartu. Hvala vam puno na izdvojenom vremenu. Hvala i vama puno. Toliko.